Radovi u ulici Kraljevića Marka odvijaju se planiranom dinamikom, kaže direktor javnog preduzeća za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta Slaviša Svilarov. Vrednost ove investicije je 15,5 miliona dinara. Prethodno skidanje one prve asfaltne podloge, iskop materijala, novi tampon, ivičnici su ugrađeni u celosti, dakle u celom dužinom ulice do obostrano, 250 metara dužina ulice. I sada je krenulo, juče je krenulo postavljanje behaton ploča, nekih 1100 kvadrata će biti pod behatonom, ugrađuju se betonske ploče debljine 20x20, odnosno dimenzije 20x20, a debljine 6 cm. Ostavili smo prostora, kao što ste rekli, za sadne jame, nekih 30 sadnih jami će biti formirano i kasnije će komunalac to saditi odgovarajuće njihove kulture. I na kraju svega toga sledeće asfaltiranje, asfaltna masa debljine 10 cm, odnosno 2 sloja će biti ugrađena, nekih 1700 kvadrata će biti pod asfaltom. Po završetku radova biće odlučeno hoće li ulica ostati dvosmerna ili će biti jednosmerna. Biće asfaltirana i dva sokaka u ovoj ulici, a napravljen je i prilaz za garaži i dvorišta stanovnika ulice Kraljevića Marka. Uvek gledamo naravno da izađemo u susret svim ovim realnim zahtevima, da poboljšamo jednostavno i projekat i kvalitet života meštana u tim ulicama i sokacima gde radimo. Zaboravio sam da kažem da ćemo raditi i ova dva sokaka, ovo je upravo pored nas i još jedan tamo naniže, tako da tu je vodovod također zamenio vodovodnu mrežu, iako nije predviđeno prvobitnim projektom, odlučili smo u dogovoru sa gradskom upravom da i ta dva sokaka odradimo, tako da će biti kompletno uređena ulica sa ta dva sokaka. Ta dva sokaka, koliko je njihova dužina i da li su oni u tom predmeru od 15,5 miliona? Pa oni su van toga, ali imat ćemo uštede na nekim drugim pozicijama, tako da mislim da ukupna masa sredstava neće biti prekoračena. Znači, sokaci su male, ovo vidite, nekih 20-30 metara ovaj, onaj drugi još kraći. U toku su radovi na uređenju ulice Gradašnički puta. Iz redovnog održavanja asfaltiran je put u selu Vojnegovac u dužini od 900 metara. Juče je asfaltiran jedan sokak u selu Mali Jovanovac, a danas se asfaltira i drugi u ovom selu. Do kraja jula biće uređena i ulica Čikajove Zmaja, a u Cerovi put do groblja. Za ulaganja u putnu infrastrukturu lokalna samouprava Pirota ove godine iz gradskog budžeta izdvojila je oko 3 miliona evra.